Posle dvogodišnjeg organizovanja salona knjige i grafike na gradskom trgu zbog epidemije koronavirusa, ove godine ponovo u Hali Kej za ljubitelje knjiga najčitaniji naslovi. Salon će biti svečano otvoren 10. februara u 18 sati promocijom knjige Unutrašnje more autorke Danice Vukićević, ovogodišnje dobitnice Ninove nagrade. Tokom trajanja salona svakog dana biće organizovane promocije knjiga i druženje sa autorima i dečijim piscima. Direktor Doma kulture Miško Ćirić kaže da su posjetili sajmove knjiga u Novom Sadu i Beogradu i da će sajam u Pirotu biti u rangu velikih sajmova s obzirom na broj izlagača i autore koji su najavili svoj dolazak. Ove godine na salonu učestvuje 20 izdavača. Imamo promociju knjige Vlade Arsića, narednog dana Bojana Benović, a onda ponedeljak i utorak su rezervisani za druženje sa decom, tako da će u ponedeljak će se družiti sa decom Dejan Aleksić, a utorak će biti Ljiljana Krstić. Za ponedeljak smo planirali i večernju promociju knjige, u pitanju je Zorica Hadžić, koja je napisala 100 godina od rođenja Duška Radovića, monografiju. Gost će biti i sin Dušana Radovića, 100 godina od rođenja Voje Čolanovića. Tu će biti Jelena Žurić, Nataša Milićević i naravno Vule Žurić. Zatim 15. imamo promociju knjige, učestvuju Milan Tripković i Marija Čanak. 16. imamo predstavljanje dela Brane Cvetkovića, gde će učestvovati Aleksandar Pečić i priređivač edicije Goran Stanković, kao i Vule Žurić. I 16. ćemo imati priču o promašenom vremenu, Vladimir Vučković je u pitanju, gde će učestvovati i Dejan Stojiljković i Aleksandar Jerkov. Ćirić najavljuje i dodelu sajamskih priznanja i nagrada učesnicima konkursa za najbolju kratku priču Pirota. Žiri će birati najbolje od 500 priča koliko je pristiglo na konkurs, dodaje Ćirić. Direktorka Narodne biblioteke Pirot Bojana Ćirić ističe da će posetioci salona imati priliku da vide najčitanije naslove i upoznaju brojne autore. Dodaje da će biblioteka na ovom salonu obnoviti svoj književni fond. Učlanit ćemo 414 prvaka svih pirotskih osnovnih škola. Na ovaj način mi želimo da približimo biblioteku deci i da predstavimo kao mesto za igru, učenje, susret i razmenu ideja i da od najranijeg uzrasta razvijemo ljubav prema knjizi. U okviru te akcije besplatnog kolektivnog učlanjivanja prate svakako i druženje dece sa piscima za decu, tako da je prvo druženje zakazano za ponedeljak, 13. februar, kada će se sa prvacima družiti pisac za decu i odrasle Dejan Aleksić, koji je dobitnik nagrade Dušan Radović za najbolje delo u oblasti književnosti za decu. Druženje će biti u dva termina, znači dve škole, od 11 i 13 sati. I pored toga što je dobar pisac, Dejan Aleksić je dobar animator. Ćirićeva ističe da će tradicionalno na salonu biti organizovano besplatno učlanjenje prvaka u biblioteku, a da će biti i mnogo popusta na pojedinačne, porodične i karte za penzionere. Cene ulaznica na salonu nisu menjane. 30 dinara za decu, 50 za odrasle, a cena porodične ulaznice je 100 dinara. Svaka karta je u konkurenciji za nagrade, komplete knjiga. Salon će biti otvoren svakog dana od 10 do 20 sati. Novine što će ove godine na salonu biti i mali izdavači iz Novog Sada. Salon knjige i grafike organizuje Dom kulture Pirot uz podršku Narodne biblioteke. Pokrovitelj je grad Pirot.